أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك وقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نستعينه ونستغفره ونسأل الكرامة فيما بعد الموت لنا ولجميع المؤمنين ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديث شريف: الصلاة معراج المؤمنين. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Poštovani džamatli, poštovani braći muslimani, poštovani majki i sestri muslimanki, najprvo da mu se zablagodarime na uzvišenje od Allah Đelešanuhu, koji je stvoritelj na sve što postoji na dunjaluku i ahiret,
koji što ni ovozmoži i ova večer da je proslavime, koje što je od golemo značenje, kada što Allah Đelešanu u Kur'anu veli, Bismillahirrahmanirrahim, Subhana alladhi yasra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Neka je slaven onaj koji vo jedna noć go prenese negovio rob od Mesdžidul Haram do Aksa, to go učiname da ga vidi našite dokazi, na vistina Allah Đelešanuhu se sluša i gleda. Mirađot, počituvani džamatli, se sluči 27. Redžeb, 9. godina od Muhammedovog a.s. poslanstvo. Zakažovanje to na Mirađot prenesuva 45 ashabi, koji hadisi se zabeležani vo zbirkite na Buhari, Muslim, Nesai i drugi. Mirađot ima mnogo struko značenje i zato će se osvrnam samo na značenje to na Mirađot, zato što ima mnogo da se zboruva za site tije slučuvanja, sve to slučuvanje koje beše za vreme na Mirađot, ali najvažno je da znajeme deka Mirađot ima mnogostruko značenje i nikoga še ne može da se vidat site njegovi dimenziji, nitu pak da se iscrpat site poraki vo njegovata sodržina. Koga se podsetuvame za Mirađ i ja odbeležuvame ta noć i slučuvanja ta voneja treba da znajeme deka Mirađot za Muhammed a.s. predstavuvaše golemo duhovno jaknenje i nova etapa vo njegovo poslanstvo. Zato što pred Mirađot Muhammed a.s. beše nebi, a posle Mirađot beše Resul. Na Mirađ Muhammed a.s. beše obdaren so šefat za svoj ummet, za site nas. To ušte poveće počituvani džamatli ne obvrzuva da imame ljubav prema Muhammed a.s. Na Mirađ je propišan namazot, a Muhammed a.s. veli salatu mirađul mu'minin, namazot je Mirađ za vernicite. Muhammed a.s. na Mirađ se sretnal so site pejgamberi, pred nego bil počasten od Allah Đelešanuhu da im bide imam na siteniv. Na Mirađ, na Muhammed a.s. mu beja objaveni trite posljedni ajeti od sure El-Bekare, za koji Muhammed a.s. veli Allah Đelešanuhu sure Bekare go završava so dva ajeta koji gi ima podareno od svojata riznica ispod aršom. Naučete gi, a i svojite ženi i deca podučete gi, zašto tije ajeti sodržuva molitva i učenje i dova. Zato na Mirađ Muhammed a.s. beše počasten so Allahovata bliskost, beše nagraden so šefat za svoj ummet. U hadisite na Muhammed s.a.v. se kažuva, koga Muhammed a.s. razgovaral so Allah Đelešanu na Mirađ, Allah Đelešanu mu rekol, bare koja saka želba će ti je ispolna. Muhammed a.s. togaž mu reče na Allah Đelešanu pobaral šefat i togaž Allah Đelešanu mu reče pogledaj pred tebe. Koga Muhammed a.s. pogledal, videl more bez granici, na moreto brod, na brodot jedna ptica, a na klunotu pticata jedna mala grutka zemlja. Allah Đelešanu togaž rekol, ova more moja ta milost, brodot dunjaluk, a na brodot pticata tvojot ummet, a na klunot od pticata grutkata zemlja se grevovite na tvojot ummet.
Ako pticata bi ja puštila ova mala grutka, da li bi se vidjeli tragovi neizini vo ova more? Nemoj mu vika Allah Đelešanohu da se ožalostuvaš, zagrevojite na tvoj ummet, ja zašto sam najmilostiv. Zato, ako čitovani džamatlije, sekogaš treba da mu bideme pokorni na vozvišenju od Allah Đelešanohu, da mu pravime te ube za našite greški, da mu bideme sekogaš vo ibadet na Allah Đelešanohu, za da je postigneme njegovata milost koja što je obećana na miraž na Muhammed sallallahu ta'ala alaihi wa sallam za umetu na Muhammed alaihi sallam. I zato, inša Allah, сега će počneme so programata. Inša Allah, Allah Đelešanuhu da ne go ukabuli ovoj den Mubarek, ova Mubarek večer, da sprovedeme ovoj ibadet i neka toj ibadet započne od ovoj moment i neka traje što podolgo. Što poveće sme ovoj ibadet, poblisko sme do pozvišenja od Allah Đelešanuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilaha illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, walillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilaha illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, walillahil hamd. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammedin Nabil Ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammedin Nabil Ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ej ašici hote daću, jemo pogledamo kakvo nam je naše stanje, kud idemo grdne rane. Kakvo nam je naše stanje, kud idemo grdne rane. Dunjaluk će brzo proći, valja vječnoj kući doći. Sutra sunce će izaći,
Slušaj Mirač, pejgamberu golem ti, zašipnu tvoje srce što gori. Ponedalnik večer dojde jedan glas, mirno piše i hajri sve za nas. Pejgamber se za Mirač pripremaše, pogolema radost druga nemaše. Dojde vreme od kući da trgnuvame, će go nosi burak što se raduva. Ej Džebrail, nosi me Muhammedu, ašik imam da go vidam po barku. Džebrail od Palmerot otide, mnogo burak što paseše toj vide. Među njimi jedan burak plačeše, ni tu jade, ni tu pije gledaše. Džebrail mu veli, zašto ti plačeš, zašto i ti so drugi te ne jadeš. A burak mu džebak davaše žalosno, odano je moje srce skršeno. Iznenada ja ti slušnam jedan glas, novo ime Muhammed nasite nas. Pogledaj nas ja Rabbi, odani smo mi tebi, tvojoj ljepoj riječi, mi smo njeni bulbuli. Haj! Allahume Rabbi illallah, Allahume haksi illallah, tvoje lice baki illallah, a sve drugo fani illallah, a sve drugo fani illallah. Naš je turban zeleni, ogrtač maveni, i ben sila crveni, bojen na kaplanini. Haj! Allahume Rabbi illallah, Allahume haksi illallah, tvoje lice baki illallah, a sve drugo fani illallah, a sve drugo fani illallah. Turi sina kad čuje zemske ilahije, se mučini robuje, ne zna Musa šta mu je. Haj! Allahume Rabbi illallah, Allahume haksi illallah, tvoje lice baki illallah, a sve drugo fani illallah, a sve drugo fani illallah. Hej grnčaru stavi ruhu na vrh pečnice, sveti gori hali se, a plamen ne vidi se. Haj! Allahume Rabbi illallah, Allahume haksi illallah, tvoje lice baki illallah, a sve drugo fani illallah, a sve drugo fani illallah. Mojto srce od togaš se razjadi, prazno mi je doleka go ne vidi. Ja od togaš ništo ne znam za sebe, kako džennet da go nosam na sebe. No iako ho džennet se nauđam, mi se čini vogan će izgorom. Ako trgnem, a pejgamber ne vidam, podobro mi život ja da ne živam. A Džebrail veli mirno su sabar, bidi strpljiv pak je bideš podobar. Dojdi vamo ti što sakaš da vidiš, tvoj te rani i jašik da preboliš. A burakot od džennet mu poleta, na Muhammed pejgamber mu doleta. A Džebrail od prvo mu kažuva, so emanet Allah tebe daruva. Silom imaš ova večer da odeš, aš i džennet s očite da vidiš. Da odime ti trnuvaj Mustafa, tamo čeka tebe ashabi safa. Muhammed je kruna neba Kur'ana, ummeta svih svjetova i ljudi, s kraja na kraj svijeta. Mevlaya salli wa sallim daiman abada
Gospodaru on zove, držimo se te riječi, uze od vjere naše, niko neće presjeći. Mevlaja salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil halki kullihim. Išretna glava nosi pejgamber koji dođe neka vidi tvoj haber. Džebrail pred tebe ti pušti go iz buraka od posljednjeg sledi go. За neki kad to budu stotine, pejgamberski mnogo duši to vide. Nekoj kijav, nekoj ruku činjenje, nekoj seđenje, nekoj Kuran učenje. Го познали дека дојде имамот што на дуња ќе го води умметот. 2 рекјата намаз таму клањале, многу чуда со очите виделе. Дженнет Фирдеус со очи го гледале, а Джехеннем разгорен го виделе. Понатаму Джебраил не заминал, до Сидретул Мунтеха си останал, а Мухаммед пейгамбер го прашува зашто сам го Джебраилот остава. Еј пейгамбер, изин немам да идам, емер ми е овде, јас да останам. Ti si ruža džennetska, najljepšega mirisa. Ti si čežnja mu'minska, uzdahaška iz prsta. Ti si ruža džennetska, najljepšega mirisa. Ti si čežnja mu'minska, uzdahaška iz prsta. Zbog tebe, Ahmede, Muhammede, moja duša tuguje, da te grli sanuje. Zbog tebe, Ahmede, Muhammede, moja duša tuguje, da te grli sanuje. Ti si milost nam ni dar, žarko sunce Islama, da sam Bog dobio bar, prah pod tvojim nogama. Ti si milost nam ni dar, žarko sunce Islama, da sam Bog dobio bar, prah pod tvojim nogama. Zbog tebe, Ahmede, Muhammede, moja duša tuguje, da te grli sanuje. Zbog tebe, Ahmede, Muhammede, moja duša tuguje, da te grli sanuje. A što nisam lahor blag, nad Medinom razdragan, da milujem revde brak, dok ne klonim uplakan. A što nisam lahor blag, nad Medinom razdragan, da milujem revde brak, dok ne klonim uplakan. Zbog tebe, Ahmede, Muhammede, moja duša tuguje, da te grli sanuje. Zbog tebe,
kao bezdan taman je, bez Resula ovaj svijet mi kao bezdan taman je. Dođe Omer i Ubejda, svaki želju kazuje, de zaučio Bilale, nek se Resul raduje, de zaučio Bilale, nek se Resul raduje. Allah nas je počastio, Kudsi šerif dao nam, zemlju Isre i Mirađa, da nas prima din Islam. Zemlju Isre i Mirađa, da nas prima din Islam. I kad Bilal nad Kudusom pusti glas svoj žalosni, ashabima uspomena očne kapke orosi, ashabima uspomena očne kapke orosi. Nek ti Allah veliki dadne najdraži muezine, da zaučiš kad se tuba nad Kevserom safine, da zaučiš kad se tuba nad Kevserom safine. Ej Muhammed, ti dozvoli tebe ja, da ti danas što ti srce pobara. Naš pejgamber Allahu se voleše, za ummetom ti hamdini veleše. Gospodaru ummetom ti arizaj, mnogo grešat Bogom i ne davaj. Haber dođe Muhammedu onoj čas, ej pokorni, pokloni je moj od spas. Nepokorni, licemerni džahili, za sekogaš Allahu se ne mili. Koji saka ogod ne gori, neka srce stavljamo u prostor. Veysel Karani, gdje god da sam došao, njega spominju. Gdje god da sam došao, njega spominju. Iz Jemena sretnu, Veysel Karani, laž mu je daleka, iz svih harami. Pejgambera našeg on je volio, pejgambera našeg on je volio. Iz Jemena sretnog, Veysel Karani, laž mu je daleka, iz svih harami. Meleka podigo kad se rodio, meleka podigo kad se rodio. Iz čistog bardaka on se napio, iz čistog bardaka on se napio. Kamen mu je jastuk duše kožica, kamen mu je jastuk duše kožica. Džennet njegov cilj je, dunja tamnica, džennet njegov cilj je, dunja tamnica. Veysel Karani, kud je Veysel hodo drugom pustinjom, kud je Veysel hodo drugom pustinjom. Odvratit ću lice od tog prašinom, odvratit ću lice od tog
الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا فتنة الحق ولا طريق المستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة مناسك ورحمة العالمين. قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديث شريف: الصلاة معراج المؤمنين. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اجعلنا مقيم الصلاة من ذرية ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.